Svjetlosne projekcije, performansi, Djeda Mrazi i bogata gastronomska i muzička ponuda. Dočaraće i ove godine prazničnu atmosferu za sve posjetioce četvrte turističko-ugostiteljske manifestacije Zimzograd. Ova manifestacija biće otvorena 7. decembra na Trgu Krajine u Banja Luci, a trajaće do 5. januara. Klizalište, koje će dati posebnu čar praznicima, biće postavljeno u parku Petar Kočić. Da zaista građanima Banja Luke priredimo mjesec dana pred novogodišnje i novogodišnje čarolije i na taj način uđemo u red najljepših i najvećih gradova Evrope u kojima ova praksa postoji već duže vrijeme. Vjerujem da će Banja Lučani, da će svi gosti grada Banja Luke u ovih mjeseci i po dana ili nešto više naći mnogo sadržaja, naći ljepši i uređeniji grad, prilike da uživaju, da se razonode i da svi budu zadovoljni.